Taksin Shinawatra, Weiseng Pua, Victor Restis, Petros Statis. Pored biografija prošaranih Interpolovim i nacionalnim potjernicama i istragama protiv prve trojice, te enigmatičnog sticanja bogatstva Statisa, ove ljude spajaju još dvije činjenice. Dovođenje u vezu sa trodecenijskim crnogorskim vladarom, aktuelnim predsjednikom Milom Đukanovićem, i dobijanje koncesija za upravljanje Svetim Stefanom pod burazerskim uslovima, što podrazumijeva bespogovorno ispunjavanje finansijskih i investicionih želja. Do te mjere da je nastala realna opasnost da Crna Gora u budućnosti formalno ne posjeduje ovaj turistički dragulj. Prije deceniju i po Sveti Stefan, jedno od najvrijednijih kulturnih dobara Crne Gore, dato je u zakup stranim investitorima. Za 14 godina izdavanje ovog bisera prirode državi i građanima Crne Gore donijelo je nepunih 22 miliona eura na ime zakupa, ili po milion i po na godišnjem nivou, što je skoro kao zakupnina za neki bolji restoran na crnogorskom primorju. Zatim nešto radnih mjesta, ali i nekontrolisanu gradnju u Miločarskom parku, sumnjivu vlasničku strukturu i neplaćene poreze. Pitanje koje se nameće nakon svih ovih godina je ko je stvarni zakupac Svetog Stefana i Miločara i kakvu korist od toga imaju građani Crne Gore. Umjesto turističkog brenda od kojeg je korist trebalo da ima kompletna turistička privreda Crne Gore, danas je Sveti Stefan praktično privatni posjet koji se više i ne nalazi u zvaničnoj turističkoj ponudi zemlje, daleko i od pogleda crnogorskih državljana, čak i mještana. Da je takav scenarijo bio za očekivati, još na samom početku najavio je prvi formalni zakupac, tada vlasnik Kaman Resortsa, Adrian Zeka. Odluka je na vama. Vi treba da je donesete. Ako želite da plaža bude dostupna za široku javnost, nema problema. Ali ako s druge strane želite standard aman, odlučite se. Ne možete da imate oboje istovremeno. Sveti Stefan, ribarsko selo iz 15. vijeka, decenijama je bilo najluksuznije ljetovalište u Crnoj Gori, jedno od najpoznatijih na Jadranskom moru, nakon što je prije više od 60 godina pretvoreno u grad hotel. Samo 4 godine nakon otvaranja 1964. njujorški magazin Life uvrstio je Sveti Stefan među 10 najekskluzivnijih hotela na svijetu, da bi 1972. dobio i najveće međunarodno turističko priznanje, Zlatnu jabuku. Grad hotel je u prošlom vijeku bio ljetovalište jet seta u kojem su odsjedali slavni svjetski glumci i političari, režiseri, kraljevske porodice. Otkad je predat u zakup, Sveti Stefan je rijetko dočekivao poznate goste, svega par njih. Tu su bili bivši golman Milana Dida, brat poznatog fudbalera Ronaldinha, fudbaler David Beckham i njegova supruga, nekadašnja članica grupe Spice Girls Victoria Beckham, te hollywoodski glumac Robert De Niro. Tokom vladavine DPS-a vlada je u više navrata nalazila i mijenjala zakupce za ovo prestižno ljetovalište. Prvi zakupac Svetog Stefana i Miločara bio je špekulant Jezdimir Vasiljević, zvani Gazda Jezda, vlasnik piramidalne štedionice Jugoskandik. Njemu je vlada Mila Đukanovića tokom rata i sankcija 1992. izdala hotele na 5 godina uz nadoknadu od 570 miliona dolara. Platio je samo prve dvije rate od po 2,5 miliona i treća je namirena prinudno iz položene kaucije. Onda je posao zamrznut pod izgovorom međunarodnih sankcija koje su uvedene tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji. Vasiljević ubrzo propao i pobjegao iz zemlje. Kasnije se vratio i robio zbog pronevjere koja je procjenjivana na stotine miliona njemačkih maraka, koju je prijavilo 84.000 štediša. Vlada 13 godina kasnije odlučuje da Sveti Stefan ponovo ponudi na tržištu. Raspisuje javni poziv 2005. godine za zakup luksuznih hotelskih kapaciteta. Od ponuđača se zahtijevalo da u vlasništvu ima i upravlja sa najmanje 5 hotela standarda 5 zvjezdica u 5 različitih država. Uslov je bio i da kompanija ostvaruje prosječnu cijenu od najmanje 550 eura po sobi na dan i godišnju stopu popunjenosti od 60%. Dostavljena je samo jedna ponuda offshore kompanije bez istorije i kapitala, Eightway Investment Limited,
koja je, iako nije ispunjavala stroge uslove konkursa, dobila posao. Aidway je u oktobru 2006. u Crnoj Gori osnovao Adriatic Properties uz pravnu pomoć Ane Đukanović, sestre Mila Đukanović. Aidway 2007. godine postaje formalno zakupac grada hotela, a menadžment je povjeren poznatom brendu Aman Resorts iz Singapura, čiji je vlasnik bio Adrian Zeka. Tu nešto govori da nije bilo kako treba. Javila se samo jedna firma, i to offshore firma, iako nam se predstavlja Aman Resorts kao prestižni hotelski lanac, tada nije bio poznat u Crnoj Gori. On jeste imao velike hotelske komplekse. Djelovali su umirujuće, neki optimizam su ulili da će Sveti Stefan stvarno da opet dobije svoje mjesto na turističkoj mapi ne samo Evrope, nego i svijeta. Aidway je osnovan na britanskim Djevičanskim ostrvima 13. juna 2005. godine, a osim Adriana Zeke, njegov vlasnik bila i državna kompanija sa Tajlanda Pacific Assets Public Co. Ltd., kada je Taksin Shinawatra tamo bio premijer. Ostali vlasnici ostali su sakriveni. Prvobitni ugovor predviđao je da godišnji zakup u periodu rekonstrukcije hotela, u koje će biti uloženo najmanje 40 miliona eura, za Sveti Stefan i Miločar bude 1,6 miliona eura, a za hotel Kraljičina plaža 350 hiljada. Rok završetka radova za Sveti Stefan bio je juna, za Kraljičinu plažu decembar 2008. godine. Predviđeno je da nakon nekoliko godina poslovanja iznos nadoknade za zakup bude uvećan za 10% ukupnog prihoda. Zakupac se obavezao i da preuzme u radni odnos svih 220 radnika. I dok vladi nije bio problem što se za najvrijedniji resurs koji ima na tender javio samo jedan ponuđač, i to offshore firma, a ne više prestižnih hotelskih kompleksa, što je bilo za očekivati, za mještane je to bilo poražavajuće, a za nezavisne eksperte sumnjivo. Po mom mišljenju, jedan glavni problem je što taj koncept elitnog turizma, tog, eto, nazovi visoko elitnog turizma, koji podrazumijeva da se Sveti Stefan potpuno zatvori, koji je uopšte karakterističan za taj hotelski lanac Aman, Aman Resorts, on ugrožava naše pravo na kulturno nasljeđe. Ugrožava naše pravo na grad, na te trgove, na te ulice koje su pravili naši preci. Mi imamo jednostavno, po prirodnom pravu, mi imamo pravo na kulturno nasljeđe i pravo na grad. Znači, jednostavno, te ulice, ti trgovi, oni se ne mogu otuđiti, ne mogu se dati u zakup. Ono što u tom trenutku nije znala crnogorska javnost jeste da je Aman Resorts bio u finansijskim problemima do bankrota. Samo nakon godinu od kad je preuzeo menadžment Svetim Stefanom, Aman je dobio nove vlasnike. Novog formalnog zakupca tako dobijaju i crnogorski hoteli, bogatog grčkog brodovlasnika Viktora Restisa, koji preuzima posao krajem 2009. godine preko kompanije Adriatic Properties. Prvobitni plan za otvaranje Svetog Stefana bilo je ljeto 2009. godine, ali je taj rok probijen. Djelimično otvaranje hotela upriličeno je godinu kasnije, simbolično 13. jula 2010. na Dan državnosti Crne Gore, uz vatromet te pjesme poznatog italijanskog tenora Andrea Bocellija i crnogorskog pjevača Sergeja Ćetkovića, proslavljeno je ujedno i 50 godina postojanja hotela Sveti Stefan. Kako je planirano da Sveti Stefan bude domaćin samo onima sa dubokim džepom, proslavi su većinom i prisustvovali odabrani, njih oko 400. Tom prilikom iz Restis grupe saopšteno je da će hotel biti u potpunosti završen do kraja godine, što se nije desilo. Tadašnjeg premijera Mila Đukanovića nije međutim brinulo što je nekoliko puta odlagano otvaranje hotela i što su probijani ugovoreni rokovi. Prvo smo vjerovali u to da treba održati taj aranžman sa Aman Resortom. Vjerovali smo da takav brend može samo doprinijeti afirmaciji Crne Gore kao turističke destinacije. Zato sam noćas veoma srećan. Sada su na neki način obnovljeni temelji starog grada hotela i siguran sam da će to biti na dobrobit ne samo oni koji će eksploatisati grad hotel saglasno ugovoru u narednim godinama, nego da će to biti na dugoročnu dobrobit Crne Gore. Međutim, Adriatic Properties nije ispunio ugovorene obaveze i rokove, od otvaranja hotela nije bilo još ništa.
ali to nije smetalo vladi Crne Gore da u maju 2011. na zahtjev zakupca pripremi amandmane na osnovni ugovor kako bi im dala nove povoljnosti. Predložena je promjena svih bitnih odredbi, i zakupca i dužine zakupa, kao i visine godišnje nadoknade. Tako je planirano da se Restisu smanji godišnja zakupnina za 30%. Za Sveti Stefan i Miločer godišnja zakupnina spala je na 1,12 miliona eura. Ovom cijenom obuhvaćene su i brojne vile, restorani i kafeji, poslovni centar i upravna zgrada na Svetom Stefanu. Za hotel Kraljičina plaža predlog je predviđa ukidanje zakupnine sve do izgradnje i otvaranja novog hotela, kada bi iznosila 350.000 eura godišnje. Predloženi produžetak roka zakupa za Sveti Stefan sa 30 na 42 godine, dok je zakup zemljišta u Miločeru pomjeren sa 30 na 90 godina. Ovim amandmanima vlada je zakupcu omogućavala i da u Miločerskom parku gradi stanove i poslovne prostore namijenjene prodaji. Opet je pomjeren i rok otvaranja za ljeto 2011. godine. U međuvremenu zakupac je ponovo probio i ovaj predloženi rok, pa je hotel kompletno završen tek 2012. Na usvajanje ovih amandmana čekalo se do 2015. godine, jer DPS nije mogao da obezbijedi potrebnu većinu u parlamentu. Njihov manji koalicioni partner SDP tada nije želio da podrži izmjene. Sveti Stefan danas bitno drugačiji nego što je bio, ali dali smo 2015. godine najbolje odmjerili kako i na koji način i pod kojim uslovima dati u dugoročan zakup lokalitet Svetog Stefana. To je pitanje o kojem možemo raspravljati, ili ta razlika iz 2015. bila jasno nadovezana na, rekao bih, političku i ekonomsku razliku sagledavanja kako valorizovati državne resurse. Na našu sreću, a na žalost građana Crne Gore, dakle, mi smo bili u pravu, ali nismo tada imali većinu u crnogorskom parlamentu. Ruke za glasanje vlada i Restis našli su u pozitivnoj Crnoj Gori. Vapaje u javnosti koju imamo o navodnoj urbanizaciji Miločera, o navodno najljepšem parčetu obale, a moram da kažem da je navodno, jer je to rupa, to nije obala, to je rupa, koja ima s jedne strane pogled na brdo, s druge strane pogled na brdo. Nakon 7 godina od privatizacije, u aprilu 2015. godine završena je rekonstrukcija Svetog Stefana, kada je Grad Hotel prvi put otvoren u punom kapacitetu. Iste godine, usred turističke sezone, Restis je uhapšen u Atini zbog sumnje da je umješan u posao pranja novca, pronevjeru i malverzacije oko davanja kredita u First Business Banci, u kojoj je njegova porodica imala većinski udio. Restis se tada povukao iz svih poslova koje je započeo u Crnoj Gori. Njegov udio u kompanijama preuzimaju Grci, braća Petros i Teofanis Tatis, i kontroverzni Wei Seng Pua, državljanin Malezije sa formalnom titulom ambasadora San Marina u Crnoj Gori. Ipak, oni koji se bave Svetim Stefanom, novinari i nevladin sektor, upozoravaju da ni danas nisu sigurni ko su sve stvarni zakupci Svetog Stefana. Mreža istraživačkih novinara 2018. godine objavila je da je kiparska kompanija First Balkan Resorts Ltd., kao jedini vlasnik firme Aidway Investments, originalnog zakupca Svetog Stefana, zamijenjena u oktobru 2015. gibraltarskom kompanijom Blue Essence Holdings Ltd. Ni tu nije bio kraj, jer je vlasnik ove kompanije neka druga, a njen neka treća i tako dalje u lancu koji se proteže do Sejšela, gdje je nemoguće provjeriti registar kompanija. Ne mogu da kažem ko gazduje Svetim Stefanom, naravno, čini mi se da je firma Aidway Investment i da je registrovana negdje u tim poreskim rajevima, Britanska, Devičanska ostrova i tako dalje, i naravno, kao i u većini nekih tih investicija velikih u Crnoj Gori, a i nekih manjih. Ono što se negdje pokazalo kao ajde da kažem, neki crnogorski model privatizacije jeste da vi jako vrijedne resurse, i Sveti Stefan nije usamljen kao primjer, dajete kompanijama čiji početni, znači, osnivački kapitali su ono par hiljada eura, ako i toliko. Njihovu priču potvrđuje i nedavno istraživanje Centra za istraživačko novinarstvo Crne Gore, koje je pokazalo da su poslovi oko izdavanja Svetog Stefana i Miločera praćeni ugovorima sa offshore kompanijama i tajnim vlasnicima, kao i sumnjivim akterima međunarodnih skandala,
koji su dovođeni u vezu s predsjednikom Crne Gore i DPS-a Milom Đukanovićem i vrhom doskorašnje vlasti. Pa vlasnička struktura se mijenjala, tu je bilo cijeli niz offshore firmi, tako da mi ni dan danas ne znamo krajnje vlasnike. Ako pogledamo registar, mi vidimo tamo Adriatic Properties, grčkog, jedan od vlasnika je Grk Petrostatis. Podaci vode na offshore firmu sa Sejšela, a tamo već ne možemo pristupiti njihovom registru, kao što obično biva sa offshore destinacijama gdje su firme koje su tamo registrane vrlo dobro zaštićene i čak i krajnji vlasnik, kako se dođe do krajnjeg vlasnika koji je tamo naveden, on je često samo formalno vlasnik, a nikad se ne saznaju ko su stvarni vlasnici neke firme. Poslanik demokrata u Skupštini Dragan Krapović ocjenjuje da je većina takvih investicija sumnjiva, pa su zato i sakrivene vlasničke strukture. A ja prije svega mislim da su te investicije većinom u službi, to je negdje moje nagađanje naravno i pretpostavka, većinom u službi prije svega pranja novca. Zato su i sakrivene vlasničke strukture na tim nekim poreskim rajevima ili da u njima imaju učešće, odnosno udjela neki, da se tako izrazim, lokalni igrači, prije svega iz pređašnje vlasti Demokratske partije socijalista, i naravno ta poruka je pogubna za kredibilne prave investitore. Predsjednik države i DPS-a Milo Đukanović nije želio da govori za ovaj projekat. Pitanja da li je zadovoljan odrađenim poslom, poštovanjem potpisanih ugovora, nivom ulaganja i dobiti, šta kaže na optužbe na račun vlasničke strukture zakupca hotela, samo su neka koja su ostala bez njegovog odgovora. U ime Đukanovića nakon mjesec odgovore u pisanoj formi poslao je njegov savjetnik za ekonomska pitanja Petar Ivanović. Iako javno nije bio uključen u posao i odluke oko izdavanja Svetog Stefana i Miločara, Ivanović navodi kako nema dilemu da je to odlično urađen posao za Crnu Goru. Zanimljivo je da Đukanović za ovih 14 godina nije mnogo govorio o ovoj investiciji. On, kao ni drugi predstavnici njegove stranke, Sveti Stefan gotovo da i nisu koristili za promociju izborne svrhe, što su radili sa drugim projektima poput Porto Montenegra ili Porto Novog, koje su redovno posjećivali tokom kampanja. Posjete zvaničnika Svetom Stefanu, makar one javne, mogu se nabrojati na prste jedne ruke. Đukanović u noći otvaranja 13. jula 2010. pa ministar turizma Predrag Nenezić u avgustu iste godine i premijer Igor Lukšić u junu 2011. Đukanović je doduše Miločer odabrao i za svadbu svog sina Blaža. I dok od predstavnika bivše vlasti koja je potpisivala ovakve ugovore nije bilo moguće dobiti objašnjenje o poslu koji je obavijen tajnom, u građanskom pokretu URA, članici nove vlade, nemaju dilemu da je ovaj ugovor bio lož za Crnu Goru. Pomenula bih da je Sveti Stefan u svoje vrijeme zapošljavao preko 400 radnika. On je imao mnogo više, oko 170 smještajnih jedinica. A ovih 50 sada, zbog kojih su zatvorene sve plaže i svi pristupi, nakon čega je taj investitor napravio nelegalne privremene objekte, kao i svaki, da tako kažem, neregularni, nelegalni, prosto profiter uz obalu. Sve to pokazuje da se ovako nije smjelo raditi. Zbog toga smatram da bi ugovore trebalo preispitati, da bi trebalo napraviti jednu vrstu vrlo jednostavne SWOT analize. Koliko je donosio, zapošljavao, šta je značio, ne samo za Crnu Goru, nego za turistički proizvod Jugoslavije, i šta sada znači Sveti Stefan za turistički proizvod Crne Gore. Jelušić podsjeća da je prihod koji je ostvarivao nekadašnji Sveti Stefan daleko nadilazio one koji se sada ubiraju. Tvrdnje Jelušić o tome kako je nekad poslovao ovaj kompleks i kakvu posjećenost je bilježio, u više navrata javno su iznosili i bivši direktori Svetog Stefana. Vladimir Mitrović, koji je na toj funkciji bio 70. godina, kaže da je u njegovo vrijeme 160 dana u prosjeku dolazilo oko 6 izletničkih autobusa dnevno sa po 300 gostiju, pa su iz Amerike imali u prosjeku 120 grupa za sezonu, te da je oko 55% individualnih gostiju koji su dolazili na Sveti Stefan ostavljalo kaparu i za narednu godinu. Da je Sveti Stefan bio zlatni rudnik, pa da je čak i period pred raspisivanje tendera o zakupu dobro radio, tvrdi jedan od njegovih posljednjih direktora.
Bido Anđušić kaže da je hotel ostvarivao preko 30.000 noćenja po sezoni, a da su se rezultati iz godine u godinu popravljali. Trenutno ne postoji podatak o tome koliko gostiju na godišnjem nivou posjeti Sveti Stefan i Miločar. Preciznu informaciju o tome koliko je zapravo država prihodovala od izdavanja Svetog Stefana i Miločara ovih 14 godina, nemoguće je dobiti. Prema podacima Ministarstva za ekonomski razvoj vlade formirane krajem 2020. nakon prvog poraza Đukanovićevog DPS-a, zakupac redovno izmiruje obaveze na ime zakupa. Direktnu informaciju o davanjima državi nismo dobili ni od samog zakupca jer je ignorisao naša pitanja. Na portalu čiji je status vlasnik objavljeno je da je u državnu kasu uplaćeno oko 22 miliona eura za zakup. Doveli smo investitore, dali najvredniji resurs, sad treba da se zadovoljimo sa tim da su oni zaposlili određeni broj radnika i da za njih državi u budžet plaćaju porezi, dok sa tim ne možemo biti zadovoljni, nismo im dali trafiku. Da li oni prikazuju podatke kako treba, odnosno da li prikazuju tačne podatke, da li ostvaruju dobit ili se samo, da li se oni trude da Sveti Stefan stvarno ostvari svoju funkciju kao nešto po čemu je Crna Gora prepoznata kao turistička destinacija, kao jedan prestižni rizor turistički, ili samo su tako došli da imaju pokriće za neke svoje druge poslove koji nijesu u Crnoj Gori. Mi do kraja nemamo tu informaciju, već jedna informacija generalno kada je u pitanju poštovanje privacionih ugovora nisu u velikoj mjeri dostupni javnosti. Ono što se tu također postavlja pitanje, da se vratim na onu tvrdnju od ranije, jeste validnost svih podataka koju prikazuju, koje je prikazivala vlada i koju je prikazivao, koju dalje prikazuje zakupac. Pretpostavljam da bi tu bilo dosta prostora za dodatno istraživanje, odnosno za postupanje nadležnih organa. Cifra od 22 miliona za 14 godina odnosi se samo na zakup. Prema zvaničnim podacima koje objavljuje Poreska uprava, zakupac od 2013. godine prijavljuje poslovanje sa gubitkom, što znači da ne plaća porez na dobit. Nema ni zvaničnih podataka o tome koliko su kompanija Adriatic Properties i njen formalni vlasnik Statis uložili u iznajmljene resurse. Umjesto odgovora na pitanja Centra za istraživačko novinarstvo Crne Gore, tu informaciju je Statis također podijelio sa portalom čiji je vlasnik. Navodno, do sada je u hotele i prateće objekte uloženo nešto više od 70 miliona eura bez PDV-a. Ja ne znam sad koliko su uložili, tamo se pominju velike cifre, desetine miliona eura. Da li je to stvarno tako, to je već pitanje za neke druge instance koje bi morale da ispituju tako nešto, da li je to stvarno slučaj sa tim ulaganjima ili nije. Ja ću vas posjetiti da investicije takvog tipa, odnosno ugovori o zakupu najčešće počinju time što investitor kaže da će upravo ta investicija imati benefite za lokalnu ekonomiju, da će lokalna ekonomija procvjetati, ćemo imati nova radna mjesta i to je sve kasnilo, a mi do kraja, dan danas ne znam posle koliko godina koliko je zapravo sve to što je uloženo u Sveti Stefan, je ono što je bio gubitak Crne Gore od njegovog neotvaranja zapravo uticao da lokalna ekonomija, konkretno Svetog Stefana i Budve, bude mnogo bolja prije izdavanja te lokacije u zakup. Nije samo problem u tome što Sveti Stefan ne donosi ekonomske benefite za državu, nego što i njegov zakupac trajno uništava prirodu koju su čuvale generacije. Za potrebe zakupca promijenjeni su urbanistički i prostorni planovi. Time je omogućena nasilna prenamjena prostora kojom se stoljetni park Miločara, Borova šume i maslinjaci betonira i pretvara u građevinsko zemljište. Vlada je u martu 2015. donijela odluku o određivanju lokacije za hotelski rezort Miločar na prostoru koji obuhvata površinu od 35 hektara. Tako je Statisu omogućeno da izgradi oko 41.000 kvadrata prostora različite namjene na najatraktivnijoj i najskupljoj lokaciji u zemlji. Gradnja je predviđena na nekoliko lokacija u Miločaru i u kontakt zoni hotela Sveti Stefan. Već se ubrzano gradi i to objekat površine 22.000 kvadrata koji predstavlja novi hotel Kraljičina plaža sa 262 kreveta i depadans sa 66 stanova namijenjenih prodaji. Predviđena je i gradnja više vila oko hotela na mjestu već postojećih, ali i dvije nove u Miločarskoj šumi od 1500 kvadrata. Radovi u Miločaru izvode se intenzivno. Višespratna betonska konstrukcija okupira prostor koji je decenijama bio nedodirljiv za urbanizaciju i komercijalnu gradnju. Ja bih vam pomenula samo da je u Miločarskom
parku planirano onoliko betona koliko iznosi stari grad ili cijela Tiku plaza sa svim spratovima, što je zaista jedan temeljni pokazatelj da mi ambijent uopšte ne čuvamo, niti smo željeli da ga sačuvamo. Dakle, sama ta istina da ćemo mi sačuvati ambijentalno, graditeljsko i svako drugo nasljeđe prosto pada u vodu, jer sve to što je ispražnjeno i od građana i od svega što je značio crnogorski turistički proizvod, a izdato na ogroman broj godina sa uvijek smanjujućim zakupom, sa zakupcem koji je na kraju pokazao da ne može da stekne profit, nego mu je potrebno da izgradi stanove za tržište da bi ga sticao. Lokalno stanovništvo i funkcioneri Budvanske opštine nisu imali ništa protiv toga da se nekadašnji hotel Kraljičina plaža, koji je bio u lošem stanju, ukloni i na njegovo mjesto napravi novi, ali ne tako da se devastira jedinstvena prirodna cjelina, što je investitoru dozvolila bivša vlast predvođena DPS-om. Tu dolaze do izražaja, da se tako izrazim, ti neki nedopušteni kontakti između onih koji su vlasti u Crnoj Gori, a to je do sada bila Demokratska partija socijalista i većina u Skupštini i vlade, i onoga što je krupni kapital, u konkretnom slučaju gospodina Statisa, gospodina Puje i još jednog broja ljudi. Jedan stvarno pogrešan posao, loš posao za Budvu i Crnu Goru kao destinaciju, nešto što ne doprinosi turizmu. To je stanogradnja za unapred privilegovane investitore i smatram da na taj način ne bi trebalo raspolagati sa ovo malo resursa što nam je nažalost preostalo posle 30-godišnje vlasti DPS-a, a pogotovo ne sa draguljem poput Miločarskog parka. Zbog radnje u Miločarskom parku protestovali su mještani. Pored uništenja prirode i sumnjivih zakupaca, oni strahuju da bi Sveti Stefan trajno mogao da pređe u privatne ruke. Hoteli Sveti Stefan i Miločar u katastru su trenutno upisani na većinski državnu kompaniju Sveti Stefan hoteli, čijim se akcijama trguje na berzi. Ovaj kompleks je ranije izdvojen iz Budvanske rivijere nakon što je završeno restrukturiranje te većinski državne hotelske grupe. Izdvojena kompanija Sveti Stefan hoteli registrovana je u avgustu 2019. godine. Izdvajanje ove kompanije urađeno je uz proporcionalnu podjelu akcija akcionarima hotelske grupe Budvanska rivijera, vladi, a i banci srpskog biznismena Miodraga Kostića i Strateksu, koji u Budvi na Zavali razvija projekat Dukli Gardens, a čiji je predsjednik kazahstanski oligarh Nil Emil Farb. Prema podacima Centralnog klirinškog depozitarnog društva, u vlasništvu države je trenutno oko 60% akcija Sveti Stefan hotela, koje posjeduju vlada, fond PIO i Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Ostatak su privatni vlasnici AIK banka srpskog biznismena Miodraga Kostića oko 20%, Agromarket srpskog biznismena Dušana Mojsilovića oko 1,5%, dok je vlasnik 9,4% sakriven iza kastodi računa hipotekarne banke. Dakle, nama se ispred nosa prodaju akcije pod preduzeće Sveti Stefan hoteli, koje upravlja Sveti Stefan. Dakle, bukvalno prodaje se ostrvo na berzi gdje može da ga kupi bilo ko, i već imamo značajan broj privatnih vlasnika. Miodrag Kostić, biznismen iz Srbije, već ima 20%. Ne radi se, znači, o Miodragu Kostiću, bilo kom biznismen, on ima pravo da kupi na berzi što hoće. Ako je ponuđeno na berzi, ako imaš te pare, možete da kupite akcije. Se radi o tome da to mora da bude zaštićeno, da Sveti Stefan ne smije biti prodat zato što je zaštićeno kulturno dobro. Prodajom akcija Sveti Stefan hotela krši se Zakon o zaštiti kulturnih dobara, prema kojem se nepokretno kulturno dobro u državnoj svojini ne može otuđiti. Status nepokretnog kulturnog dobra od nacionalnog značaja Svetom Stefanu je dodijeljen rješenjem Uprave za zaštitu kulturnih dobara 19. oktobra 2017. godine. Zbog svega toga, mještani Svetog Stefana pokrenuli su inicijativu da se grad hotel Sveti Stefan vrati u državno vlasništvo i da se država upiše kao vlasnik tog nacionalnog blaga. To je nezamislivo u svijetu da, recimo, da prvo
kompanija sa udjelom privatnog kapitala je vlasnik Eiffelove kule, Koloseuma, Statua Slobode u New Yorku, Kineskog zida, ne znam, Kremlja u Moskvi, pa čak i u Hrvatskoj zidine Starog grada, zidine Rovinja, zidine Korčule. Znači, to su sve kulturna dobra, nepokretna kulturna dobra koja su ili su u vlasništvu starosjedioca ili su u vlasništvu države. To da je neko privatizao tokom tranzicije ili negdje tako da nije prodao, to ne postoji takav slučaj. Ključno pitanje je kakvu korist država i njeni građani imaju od svih transakcija vezanih za Sveti Stefan i Miločer. Mislim da bi nova vlada svakako trebala za početak da utvrdi šta se sve dešava, znači šta se sve dešavalo svih ovih unazad godina i da vidi ko je zapravo bio odgovoran tu, da li smo imali da li je sva dokumentacija, da počnemo od toga, i svi podaci o tome kako je poslao Sveti Stefan, kako je tekla rekonstrukcija, ko je davao određene dozvole, ko možda nije davao određene dozvole, ko je propustio da vidi neke neko kršenje zakona, znači to bi trebalo bude neki prvi korak. Nakon toga bi svakako trebalo vidjeti da li taj ugovor donosi ili ne donosi, znači dobrobit Crne Gore kada je u pitanju, znači šira slika turističkog proizvoda. Danas mi imamo novu parlamentarnu većinu. Dakle, i parlamentarna većina, poštujući ustav i zakon i poštujući ugovorne obaveze, ima pravo da provjeri da li je ne samo kod tog, nego kod bilo kojeg drugog ugovora prekršen ustav ili zakon u nekim segmentima. Prema tome, to je obaveza nadležnih institucija da ukoliko to do sada nisu radili, a postoji interesovanje, provjeri u svakom slučaju koji može da izazove eventualnu sumnju javnosti. U novoj vladi još se nisu uhvatili u koštac sa ovim problemom. Za potrebe ovog projekta kažu da su postojeći ugovori i pripadajući aneksi validni jer su usvojeni u Skupštini u skladu sa zakonskim procedurama. Ipak najavljuju sveobuhvatnu analizu ispunjavanja zakonskih i ugovornih obaveza koja bi trebalo da pokaže da li u implementaciji ugovora bilo zakonskih propusta, a ako jeste, tvrde da će preduzeti sve neophodne aktivnosti u cilju zaštite interesa države Crne Gore. Pojedini poslanici aktuelne parlamentarne većine, međutim, smatraju da bi pitanje Svetog Stefana i Miločera trebalo da bude prioritet. Sad imamo i novu vladu i novu vlast koja nije učestvovala u tako nečemu. Mi ćemo očekivati od njih kao poslanici, ja vjerujem i javnost i građani, veoma jasne i veoma konkretne odgovore kako se desilo, šta se desilo i ko će da odgovara za to. Ne mogu baš preduzeća preko godine gubiti polovinu svoje vrijednosti, a da neko ne odgovara za to. Insistirat ćemo, razumije se, na tome, jer pazite, turizam je djelatnost koja donosi profit, ali ona je na dužem štapu. Ona podrazumijeva i mnogo ulaganja. Izgradnja stanova za tržište je brz, efikasan, promptni profit. I kada se sa Svetim Stefanom i Miločarom tome pribjeglo da najelitnija lokacija, jedna od najelitnijih Jadrana, bude u scenografija za stanove za tržište, onda je jasno da ovdje nisu bili u planu ni održivost, ni budući, da kažem, jedan ravnomjeran razvoj i ulaganje istinsko u turističku privredu. Mnogo toga je u ovom poslu tajne i vidjet ćemo da li će nova vlast uspjeti da skine taj veo i utvrdi čiji je stvarno bio interes da se ovako igraju sa biserom Crne Gore, koji je išao iz ruke u ruku ljudima sa ovakvim biografijama. Grk Viktor Restis bio je jedan od šest najvećih brodovlasnika u Grčkoj, u čijem posjedu se nalazilo oko 90 brodova. U odboru fudbalskog kluba Manchester City zastupao je jedno vrijeme tajlandskog milijardera Taksina Shinawatru. Restisova porodica bila je većinski vlasnik First Business banke. Restis je 2013. uhapšen u Grčkoj zbog sumnji da je umješan u pranje novca, pronevjeru i osnivanje kriminalne organizacije. Optužen je da je koristio uticaj u First Business banci da bi obezbijedio kredite za osobe i kompanije sa kojima je povezan. U Crnoj Gori Restis je bio član odbora direktora kompanije Adriatic Properties, zakupca Miločera, Svetog Stefana i Kraljičine plaže. Kompanija iz njegove grupe Balkan Energy bila je vlasnik rudnika mrkog uglja u Beranama, ali je ta privatizacija propala. Preko firme iz svoje grupe First Financial Development imao je 93,3% vlasništva u podgoričkoj First Financial banci. Grk Petrostatis bio je direktor čuvenog grčkog fudbalskog kluba AEK i direktor marketinga CNN-a za jugoistočni dio Europe. Nakon što je poslije Restisovog hapšenja preuzeo upravljanje Svetim Stefanom, Miločerom i Kraljičinom plažom, proširio je poslovno carstvo u Crnoj Gori na bankarstvo i medije.
preuzeo je državni list Pobjedu koja je jako obilato finansirana iz budžeta bila na ivici bankrota, ali i dnevne novine i tender oglase. Preko svojih firmi kontroliše vlasništvo i u portalima CDM i Analitika. Posjeduje i Universal Capital Banku sa sjedištem u Podgorici. Našao se u centru afere kada je otkriveno da su njegovi tihi partneri u Crnoj Gori biznismen iz kockarskog svijeta Malezijac Wei Seng Pua i milijarder iz Singapura Ong Beng Senga. U javnosti važi i za bliskog prijatelja predsjednika države Mila Đukanovića. Odbjegli biznismen Duško Knežević statisa je označio kao fiktivnog vlasnika finansijske imperije aktuelnog crnogorskog predsjednika. Malezijac Wei Seng Pua, multimilijarder i kladioničar poznat pod imenom Paul Pua, nezvanično godinama vodi jedan od najvećih sajtova za online klađenje ibcbet.com, sada poznat kao maxbet.com. Prema podacima FBI-a, Pua je visoko rangirani član trijade 14K, jedne od najvećih i najnasilnijih trijadskih udruženja, koja su odgovorna za šverc droge velikog obima širom svijeta, uglavnom heroina i opijuma iz Kine ili jugoistočne Azije. Hapšen je zbog vođenja ilegalnog kladioničarskog lanca. Ima crnogorsko državljanstvo. Tajlanđanin Taksin Shinawatra, milioner koji je u politiku ušao iz sektora telekomunikacija, postao je premijer Tajlanda 2001. godine, a 2006. je svrgnut s vlasti. Pobjegao je iz zemlje, u odsustvu je osuđen na 2 godine zatvora zbog konflikta interesa i utaje poreza. U egzilu 2007. godine kupio je fudbalski klub Manchester City za 81,6 miliona funti. Nije uspio da dobije azil u Velikoj Britaniji, pa je u septembru 2008. prodao tim investitorima iz Abu Dhabija. 2009. godine dobija crnogorsko državljanstvo po ubrzanom postupku. 2017. kupuje dio ostrva Sveti Nikola kod Budve. Najavio je gradnju hotela sa 750 kreveta i marine. Njegova imovina po Forbesu iznosi 1,8 milijardi dolara. Kome je u interesu da ljudi sa ovakvim biografijama raspolažu vrijednim crnogorskim resursom i uništavaju naše najljepše prostore? Hoće li nova vlada i pravosuđe utvrditi ko, sakriveni za formalnih zakupaca, offshore kompanija i tajnih kastodi računa, stvarno gospodari Svetim Stefanom svih ovih godina, dok Crna Gora gubi? Sigurno je samo jedno, sve ove ljude i sve ove poslove dovela je u našu zemlju moćna ruka DPS-a i njegovog predsjednika Mila Đukanovića.